drugi čovjek i vidio sam da je taj drugi čovjek u besvesnom stanju, jer se ne miče, samo onako diše otežano. I sad osjećam kako ta vojska u čizmama gazi po nama. Gazi, ide, jer smo mi tu zbijeni, znate kako je. I onda su ljudi počeli jaukat. To je, možete misliti kad u jedan glas jauče, ne znam koliko, 10-20 ljudi. Staviš ruke uza zid, udaraju dole po mošticama. Imao je taj major, pukovnik, imao je neku paliju, pa kad udari onom paliju, odmah dole padneš. Svi logori za sarajevske Srbe osnovani su uz znanje i blagoslov muslimanskog vođe Alije Izetbegovića i njegovog prvog saradnika Ejupa Ganića. Olimpijski stadion Koševo po zamisli te vrhuške bio je predviđen za sabirni centar. Tu je jedno vrijeme bilo oko 800 srpskih civila. Kada su shvatili da bi zatočavanje na stadionu moglo doći u javnost i kompromitovati sarajevsku vlast, objekat je očišćen od logoraša. Bolesnici srpske nacionalnosti smješteni u bolnicu Koševo imali su poseban tretman. Postoji i priča da je lično Juka Prazina dolazio u bolnicu i presuđivao onima koji su se tu našli na liječenju. Samo u logoru Silos, umjesto skladištenja poljoprivrednih kultura, bukvalno su skladišteni ljudi. O tome svjedoči podatak da je oko 700 zatvorenika bilo raspoređeno u ćelije od 40 kvadrata, u kojima je bilo po 50 pa čak i 60 osoba. Znači, vrsta tortura, način torturi, čak i te famozne izgovorene rečenice, sve su potpuno identično svim logorima, bez obzira o kom se logor radi. Šta to pokazuje? Pokazuje da se to sve spremalo mnogo prije izbijanja rata u Bosni i Hercegovini. Da je ovo što se dešavalo nije spontano zatvaranje ljudi ili sklanjanje iz kuća zbog bezbjednosti, kako to neki muslimani vole reći. Nije tačno. Jednog dana sjede dvojica stražara, jer su i oni kod nas, nema nikakve pregrade. Oni su kod vrata ulaznih u tu prostoriju, ima stol i 2 stolice i tu oni sjede sa oružjem. Ovako okrenuto oružje prema nama i oni uvijek su spremni, znate. I pričaju, spominju i to glasno psuju i vrijeđaju Harisa Silajdžića. Ja sam se izmigoljio negdje iz sredine ti redova gdje smo mi sužnji sjedili i dođem u prvi red. Sad sam ja blizu njih jedno 4 metra, nema, najviše. I ja ovako kažem, momci, šta to vi ružite našeg najboljeg političara, doktora Harisa Silajdžića? Htio sam otvoriti priču. A ovaj jedan mi je pogledao upadno i rekao, pa ne znate vi, pička mu materina, on je naredio da se naši drugovi poubijaju. Kakvi vaši drugovi, eto vas tu svaki dan. Ja kažem, nije niko ubijen. Oni koji idu od nas u predsjedništvo podnose izvještaj i dobivaju zadatke, ti ne ubijaju, nego prenose ovim dole klošarima, dželatima. Kaže, sve te je naredio Harisaga da se moraju pobiti. I kaže, već je 11 nestalo. Da je u stvari sve bilo montirano u jednom centru moći. I da je iz tog centra moći svima su slate iste naredbe. I o ponašanju i načinu rada. A taj centar moći je bio, znači, predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Sarajevu i štab, generalštab njihov u Sarajevu, čiji je čelu bio predsjednik tadašnje države Alije Izetbegovića. Nabavili smo stenogram zapisa sa ratnog predsjedništva u Sarajevu, kad, ne znam, neko tamo govori za logor Silos u Trčinu, i Alija Izetbegović kaže, nek stoji Silos, nemojte ga raspustati, to je ona mjera za ono, mjeru, znate što smo govorili o onome. Znači, to ima, ti dokumenti postoje. Oni su prikazani i tužilaštvu i Hagu i svima dostavljeni. Znači, taj centar moći je bio u Sarajevu, u predsjedništvu ratnom Bosne i Hercegovine, čijem čelu je bio Alija Izetbegović. I to je kraj priče.
Jedna od najvećih masovnih grobnica za Srbe bili su svakako sarajevski Kazani. Tu je ubijeno oko 3000 srpskih civila. Zločin su počinile 9. i 10. muslimanska brdska brigada, a idejni tvorac Alija Izetbegović. Mušan Topalović Saco bio je samo puki izvršilac naređenja, a zna se da je Izetbegoviću bio omiljeni saradnik. Kada su dokazi izbili na vidjelo, Alija se tada, 1993. godine, razilazi sa Cacom. Caco je ubijen 26. oktobra 1993. a sve u cilju prikrivanja zločina. Nekima je i suđeno, ali ne za ubistvo, već je krivično djelo kvalifikovano kao pomaganje ubistvu i prikrivanje zločina. Ti zločini posebno su se isticali po brutalnosti, podsjećajući na one koji su se Srbima dešavali u logoru Jasenovac. Tako sve što se meni dešavalo, to su mi radile komšije. Prve. A što? Zato samo što sam Srbin. Famozni tunel u Sarajevu, koji danas stoji kao eksponat, za Boga, muzejska vrijednost grada Sarajeva, gdje stoji tabla da je to izgradila armija Bosne i Hercegovine, u ratu, šuplja priča, a taj tunel su kopali logoraši iz Hrasnice i iz Silosa. Oni su ga prokopali. Teror nad Srbima posebno je znao biti intenziviran onda kada se bitka gubila na prvim linijama ratišta. Tada su se gubitnici iživljavali nad nemoćnim srpskim civilima, kako u logorima, tako i u njihovim stanovima i kućama. Ali svjetsku pažnju trebalo je usmjeriti na navodne bošnjačke žrtve. Pa su tako bila presudna dva događaja. Masakr u ulici Vase Miskina i na pijaci Markale. Nikada nije dokazano da su te zločine počinile srpske snage. Novo Sarajevo i Novi Grad je komandant Juka, Prazina, a tamo je komandant u starom dijelu grada i centru Caco. I njih dva se ne podnose i sad oni su i granatirali Sarajevo. Ovi centar grada, a ovi sa pozicija one, kako zove, Jajce, Kasarna i Bistrika granatiraju naša naselja, ali Pašino polje i to. Između sebe su te granate letile i padale i ginulo je ljudi taj put. Zulfikar Al-Špagi, zvano Zuka, Sandžakli, koji je bio komandant na Igmanu, specijalne neke jedinice, njihove neke brigade, i koji je bio vladar Igmana čitav rat. Znači, pod direktnom komandom je bio Alije Izetbegovića. I kasnije ću saznati od muslimana priču o Zuki i Juki, sarajevskim herojima, pod navodnim znacima. U stvari, ta Zukina jedinica je kontrolisala Igman iz drugog razloga. Ona je kontrolisala zbog ulaza i izlaza civila u muslimansko Sarajevo i zbog svega što se dešavalo, protoka roba, šverca, naplate, znači ulaska, izlaska u grad i svih drugih dešavanja koja se kasnije, sve 4 godine rata, dešavati oko Sarajeva. I u stvari to je jedinica koja je držala famozno okruženje oko Sarajeva.